Pozdrav svima ljudi, danas igramo Food Draft. Ajde da počnemo. Da vidimo kada ćemo da dobijemo. Formaciju. Ajde uzet ćemo čekajte 3, 2, 1. Idemo kapiten. Ovo Neymar. Ajde sad napadača. Ronaldo, znači to, ajde ode Messi. Messi, znači ljudi imamo Ronaldo, Messi i Neymar. To je formation. Ajdemo ovdje u rezerve. Imamo Millera, Koka, De Gea. Ovdje ćemo De Gea, idemo ovdje. Ovdje dobijemo Smoke. Ovdje još dva. Godin. Znači ljudi imamo Godin. Imamo da krenemo ovdje. Shit. Ništa. Ovdje samo da vidim nešto moj tim. Znači Argentinac. Znači nemam ništa, uzet ćemo uzet ćemo ovog, iako oni idu. Ajmo sada štopera, okej. Tu. Jordi Alba. Filip Lewis. Golman. Nemam golmana. Evo da vidimo sada da li ćemo dobiti nekog dobrog golmana. Evo ga Diego Alves, on je dobar. Fali samo ovi. Hajde što je bilo. Hajde bilo sad. Ljudima šta je ovo bilo. Evo ga. Znači ovo ide ovdje. Nešto mi vole ovako. Ovdje smo dobili ovog. Što? I on tu. To su... Vidimo što ćemo dobiti ovdje. Imamo 80 Rakitić, Ivan Rakitić. Vidjeli smo Ivana Rakitića, znači imamo 187 chemistry. Imamo Rata. Ne voli Ronaldo. Ajmo da vidimo šta ćemo dobiti ovdje. Da vidim. Ma bolje. Stavim 98 96. Aha. Ovako. Idemo sada. Stavit ćemo ovo tu. Evo ga tu. 90 mjesto 80. Uzet ćemo Godina. Staviti ga ovdje. Ovako. Znači ovdje poslije. Znači to je to ljudi. Vidimo šta ćemo da uraditi.
Imamo 180 kemisti. Biti. Ajde da postavimo. Prvo, imamo protiv, ne znam ovaj gledaj kako se zove, Crystal Palace. Brate, date mi 2 kola. Tu, ajde, tu, bre. Tu, hodi vi tu, bre, tu. 4-3. Igramo sada protiv Manchestera City-a. Ajmo. Pa. Tu nema. Tu, bre, pobjeda. Idemo u polufinale, Rakitić 3. minut. Ribery 20. Nezanzi 37. Rakitić, to je to, bre. Igramo u finale sa Borussiom Dortmund. Gece. To, bre. Ah, shit. Vidimo šta ćemo dobiti u pehove. Ovdje dobijamo. Opa! Sad ga Arsenal. Ovdje. Mertens. Ajde da odradimo još jedan food draft. Šta svi kažete? Ajmo. Šteta, idemo exit.